Dobrodošli u još jedan video kanala Današnje vesti. Danas se bavimo rudnikom jadarita kompanije Rio Tinto. Da li je rudnik dobar ili loš po građane Srbije? Ostanite do kraja i saznaćete istinu. Kompanija Rio Sava Exploration, deo korporacije Rio Tinto, najavila je da bi izgradnja podzemnog rudnika za eksploataciju jadarita, iz kog se dobija litijum za proizvodnju baterija za električne automobile, trebalo da počne naredne godine i da traje do 2026. U naredne 4 godine biće uloženo 1,5 milijardi evra, od čega je rudarski deo oko 30%, dok je 2/3 industrijsko postrojenje koje je nadzemno u kojima će se dobijati 3 proizvoda, rekla je generalna direktorka Rio Sava Exploration Vesna Prodanović na predstavljanju projekta. Plan je precizirala je da se u Loznici u okviru projekta Jadar proizvodi borna kiselina i natrijum sulfat, koji se pored ostalo koriste u industriji stakla, đubriva, deterdženata, kao i litijum karbonat koji se koristi za proizvodnju baterija za električna vozila. Kako je podsjetila, u projekat Jadar do sad je uloženo $250 miliona, a za ovu godinu je opredeljeno dodatnih $200 miliona za razvoj. Mineral jadarit, koji je otkriven 2004. godine, pronađen je samo u Srbiji. Nalazište je procenjeno kao jedno od najvećih ležišta litijuma u svetu i predstavlja do 10% ukupnih svetskih ležišta litijuma. Poštovaće se najstrožiji kriterijumi zaštite životne sredine, kažu iz Rio Tinta. Do kraja ove godine trebalo bi da se završe 3 nove studije o procjeni uticaja na životnu sredinu, i to za rudnik, postrojenje za preradu minerala i industrijski otpad. Rio Tinto postoji već 150 godina, posluje u 36 zemalja, a glavni biznisi su proizvodnja aluminijuma, dijamanata, minerala i rude gvožđa. U projektima Rio Tinta su od 2008. smanjene štetne emisije za 50%, 76% električne energije se koristi iz obnovljivih izvora, a radi se na tome da do 2050. kompanija posluje u potpunosti bez emisije štetnih gasova, kao i na procesu koji će omogućiti proizvodnju bez otpada koji će se koristiti u daljoj proizvodnji. Sve ovo zvuči odlično, ali da li je to tako? Evo šta kaže druga strana. Dolina Jadra omeđena je planinama i okružena vodom i poznata kao najplodnije zemljište u Srbiji. Srpska vlada umesto da je zaštiti, odlučila je da sklopi ugovor sa multinacionalnom korporacijom Rio Tinto, gde je započet postupak odobravanja rudnika litijuma, gde će se eksploatisati ruda jadarita. Vlada i kompanija ignorišu naučnike i rudarske stručnjake, preteći da nanesu nepovratnu štetu po životnu sredinu i ljude, kao i lokalne građane koji ne žele da se odreknu svojih poljoprivrednih površina, koje pripadaju generacijama njihovih porodica. Vlada takođe ignoriše peticiju koju je do sada potpisalo preko 60.000 ljudi. Bogatstvo litijumom zaista predstavlja stratešku prednost za osiromašenu zemlju kao što je Srbija. Nažalost, svi preduslovi poput korupcije, netransparentnosti vlasti i kompanija, te zakonska regulativa bliži su onim na Papua Novoj Gvineji nego Norveškoj, gde se takođe masovno rudari. Zato ostaje bojazan da će od rudnog bogatstva Srbiji i njenim građanima ostati samo jalovište. Treba napomenuti da Norveška ne želi da ima apsolutno nikakvu saradnju sa kompanijom Rio Tinto. Rio Tinto pravi 3 studije o procjeni uticaja na životnu sredinu, iako to sve treba da bude u jednoj studiji. Zašto? Da bi se prikrio stvarni uticaj na životnu sredinu. Nijedna studija koju budu napravili ne može da realno opravda postojanje rudnika na mestu gde ga oni planiraju, a to je usred naseljenog mesta i u plavnom području reke Jadar, što se posebno odnosi na deponiju. Proces razdvajanja hemijski stabilnog litijuma od jadarita uključuje upotrebu koncentrovane sumporne kiseline. Proces bi se odvijao na 20 km od Drine i koristio bi 300 kubnih metara vode svakog sata, dok bi se zagađena voda vraćala u reku Jadar. Izlivanje neizbežno zagađene vode, kao i podzemni tokovi vode u prisustvu arsena, žive i olova, kontaminirali bi čitave rečne slivove i nastavili put preko Jadra u Drinu i Savu, zagađujući ne samo Srbiju, već i druge zemlje. Tretman agresivnim kiselinama proizvodi otrovne gasove koji se mogu širiti u radijusu od preko 10 km i koji će nagrizati kožu i pluća ljudi i životinja. Rio Tinto u svojoj brošuri ne piše da će za jedan proizveden kilogram litijum karbonata trošiti ogromne količine vode koja će se vraćati u Jadar zagađene ostacima kiselina i njihovim solima, kao i toksičnim elementima koje sadrži jadarit. Ne piše i da će pare koncentrisovanih kiselina koje budu koristile pržiti sve naokolo. Ne piše ni da će toksični arsen, živa, olovo i još koje čega što već jadarit sadrži završavati u vazduhu, vodi i okolnom zemljištu. Mnogo toga ovde ne piše. Rio Tinto je obećao 700 novih radnih mesta, ali je zaboravio da doda da će 19.000 ljudi, od kojih mnogi rade na održivom zemljištu, biti raseljeno sa tog područja. Advokati Rio Tinta na terenu prete meštanima da će im zemlja biti oduzeta kroz eksproprijaciju ako ne prodaju Rio Tintu. To je i neustavno i nezakonito, jer privatni interes neke kompanije
ne može da postane javni interes, što je neophodno da bi bila obavljena eksproprijacija. Mnogi sporazumi između vlade i Rio Tinta nisu objavljeni u javnosti, što ukazuje na netransparentnost celog procesa i potencijalnu korupciju. Oglasio se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, navodeći da umire od smeha kada protestuju zbog jadarita, a Srbija nema ni more ni druga prirodna bogatstva koja bi joj odmah mogla doneti milione. Demonstriraju u zapadnoj Srbiji zbog Rio Tinta i kažu da će tamo biti katastrofa. Tamo se neće desiti nikakav katastrofa, naveo Vučić za TV Happy. Već je posečan hektar stare hrastove šume, za koju je šumarska inspekcija iz Krupnja rekla da je reč o bespravnoj seči. Rio Tinto namerava da iskopa čak 1,5 miliona tona jalovine godišnje na području na kojem se nalaze dve reke, što može da izazove negativne efekte na zaštitu životne sredine i zdravlje stanovništva tog kraja, što će ukupno iznositi 90 miliona tona jalovine za predviđeno vreme trajanja rudnika od 60 godina. Između ostalog, studije koje je vršio Rudarski fakultet nisu objavljene, niti imena profesora koji su radili te studije. Zašto? Zato što su ti isti profesori angažovani od strane fakulteta preko svojih ili firmi svojih prijatelja, a kasnije ti isti profesori sede u vladinim telima koje odobravaju izgradnju rudnika, što je čista korupcija. Posle studije koju je radio Biološki fakultet o rudniku Jadra kompanija Rio Tinto, fakultet je naprasno ostao bez planirane zgrade koja mu je bila obećana. Zašto? Pa razmislite. Trezor je ustanovio da je samo Rudarsko-geološki fakultet prihodao od kompanije 100,5 miliona dinara, da je čak primao i donacije, a u slučaju ekoloških incidenata upravo će Rudarski geološki fakultet vršiti veštačenja. Na spisku klijenata Rio Tinta nalazi se Mašinski fakultet sa 12,5 miliona dinara, Građevinski sa 10,28 miliona, Zavod za javno zdravlje Beograd sa 13,9 miliona dinara. Sva tri fakulteta odbila su da dostave dokumentaciju o izvršenim uslugama prema Rio Tintu, kao i Republički geodetski zavod, kome je u nekoliko navrata uplaćeno 1.400.000 dinara za takse za izdavanje podataka, kopije planova i liste nepokretnosti. Meštani Jadra i Rađevine dobijaju rješenje o prenameni zemljišta iz poljoprivrednog u građevinsko, a da ih niko nije pitao o tome. Na ovaj način povređen je zakon o zaštiti podataka o ličnosti, jer su domaće ustanove stranoj kompaniji dostavljale lične podatke građana. Tražili smo od javnog preduzeća Srbija vode da nam dostave sve dozvole izdate za Rio Sava Exploration. Koliko smo upoznati, imaju samo jednu i to za izgradnju merne stanice na reci Korenici. Kada smo kompaniju pitali da li su ostale objekte izgradili bez dozvole, odgovorili su nam usmeno da imaju dozvole za izgradnju Ministarstva rudarstva i to za čak 30 mernih stanica. Rio Tinto od svog osnivanja 1930. godine ima istoriju uništavanja životne sredine, saradnje sa profašističkim režimom generala Franka, podržavanje apartheida, uništavanje Svete pećine starosedelaca u Australiji stare 46.000 godina 2020. godine, uz obrazloženje da i pored tri opcije da očuvaju pećine, oni su odlučili da ih unište jer je tako lakše. Kompanija i njeni predstavnici su više puta osuđivani za prevaru, plaćali su odštete i kazne koje iznose milijarde dolara za nezakonito uništavanje zemljišta, ali nastavljaju da pustoše i uništavaju životnu sredinu širom sveta. Kompanija je optužena za učešće u ratnim zločinima u Papua Novoj Gvineji, u kojoj je zbog eksploatacije rudnika izbio 10-godišnji građanski rat. Rudnik u kanjonu Bingham u Americi, koji je zagadio preko 190 km podzemnih voda i još mnogo toga. Kad saberemo utiske i činjenice, dolazimo do zaključka da rudnik jadarita kompanije Rio Tinto ne bi bio dobar za Srbiju, a kamoli za njene građane. Džabe nam milioni ili milijarde ako ćemo sutra sve te pare potrošiti na lekove. Našu zemlju treba da čuvamo i da negujemo kako bi ona čuvala nas. Ne treba je davati pohlepnim korporacijama koje ovde vide samo još novca. Za kraj napomenuo bih da je pravilo da se 50% novca uloženog u rudnik da na zaštitu životne sredine. Rio Tinto planira da uloži 1,5 milijardu dolara u rudnik, ali ne planira da uloži 750 miliona dolara na zaštitu životne sredine. Bojim se da su dugogodišnje posledice rudnika nešto što ne možemo shvatiti. Pogledajte samo reku Pek i rudnik u Boru, Smederevska železara, šta će biti sa Zrenjanima i fabrikom Linglong. Ako ne znate, ne brinite, obradit ćemo i te teme i shvatit ćete da nam je novac džabe ako ćemo ga potrošiti na lečenje sebe i nama bližnjih. Hvala.